Jedno od glavnih pitanja sjednice predsjedništva Borsa jeste unutrašnja organizacija. S obzirom na istek mandata sljedeće godine donesena je odluka da se do septembra 2023. održe izbori na svim nivoima. Rasprava se vodila i oko položaja boračke kategorije. O stabilizaciji ovog pitanja trebalo je i da se razgovara sa ministarstvom, ali do tog razgovora, kako kažu, nije došlo. Došli su izbori, došli sve, evo sada prije tri dana najavljen je budžet Republike Srpske za 1. januar. Mi kao nekakvi socijalni partneri nismo pozvani, mi nemamo ništa protiv što nismo pozvani. Ali imamo protiv ako se naši zaključci, to je naši zahtjev, ne uvrste u budžet. Mi ćemo biti zadovoljni ako se uvrste, dakle ne more nas ni pozivati na razgovor. Ali ćemo biti itekako nezadovoljni, da kažem, svoje nezadovoljstvo svakako iskazati koliko naši zaključci, to je naši zahtjevi, ne budu uvaženi. Neki od zaključaka koji su pretvoreni u zahtjeve su uvođenje u pravo na mjesečni borački dodatak svih boraca od prve do sedme kategorije, povećanje ličnih porodičnih invalidnina, pomoć licima optuženih za navodno počinjene ratne zločine, kao i rješavanje zaposlenja djece poginulih boraca. O boračkom dodatku od 13,5% iz Borsa imali su jasan stav. Mi tražimo jedinstven borački dodatak. Šta to znači? Tražimo jedinstven borački dodatak za sve borce. Znači, za sve borce jedini kriterij je zona borbenih dejstava. Nikakvi cenzusi, nikakve kola, nikakva zemlja, ništa da bude plata, supruge ima, nema. Znači, svaki borac, mi tražimo 5 maraka po mjesecu učešće u zoni borbenih dejstava. U usvajanje budžeta sljedeće sedmice za nas, da vam kaže pravo, za nas je novost. Mi smo očekivali da ćemo biti razgovor obavljen s nama kao socijalnim partnerima i da ćemo mi ono što smo počeli pričati, za što su postojala obećanja, da će neka pitanja biti riješena, da će to biti nastavljeno i da će prije na sjednici Narodne skupštine na kojoj se usvaja budžet za sljedeću godinu to jednom biti definisano. Kako kažu, očekuju poziv na razgovor Narodne skupštine sa nastavkom pregovora o poboljšanju položaja boračke kategorije.